Nakon jučerašnjeg prepunog plenuma, gde se više od 16 sati je raspravljalo o prijedlogu zakona o slobodi vjeroispovijesti, danas u Skupštini desetak poslanika vladajuće koalicije SDP-a nekih par sati je raspravljalo i o namjeri vlade da u Montenegro Airlines uloži 155 miliona eura kako ta kompanija ne bi otišla u stečaj. Iz vlade kažu da je ova odluka plod ozbiljnih analiza, a ne brzopletih odluka. U SDP-u tvrde da će zbog ovakve odluke u budžetu naredne godine biti manje novca za sve. Mi nudimo dokument bez iluzije da mislimo da je ovo idealno, ali sa ubjeđenjem da druge opcije za opstanak ove kompanije nema, a ako vi mislite drugačije, volio bi da čujem argumente. Mi mislimo da zbog ovakvog opredjeljenja vlade i davanja 155 miliona i činjenice da jedan od ključnih državnih resursa, aerodromi Crne Gore, idu pod koncesiju, država gubi 155 miliona i treba da vam bude jasno da zato ove godine i zato naredne godine neće biti ni povećanja za penzionere, ni većeg povećanja što su tražili zdravstveni radnici, ni prosvjetni radnici, ni policija. Čini mi se da to jeste jedan biznis plan koji je potpuno zaokružen. Znači, imali bi nakon toga aviokompaniju koja bi imala svoje avione, znači ne bi imali troškove za zakup i po svem onome što se dešava na evropskom tržištu u ovoj oblasti, imali bi jednu profitabilnu aviokompaniju. Vlada ovo radi jer daje aerodrome na koncesiju. Ako se ovaj zakon ne usvoji 1.1.2020. godine, Montenegro Airlines više ne postoji. U SDP-u su naveli šta bi sve moglo da se u Crnoj Gori uradi za 155 miliona eura koji pripadaju građanima, a koji će biti uloženi za spas aviokompanije, od vrtića, škola i staračkih domova do kliničkih centara širom Crne Gore. Da li je državi Crnoj Gori zaista ovo neophodno i kakva je ova ekonomska računica da se sa jedne strane ulaže Montenegro Airlines 155 miliona eura, a pogledajte šta bi se mogli uraditi za našu djecu, za naše građane. Je ovo zaista interes države i da u ovaj proces treba da uđemo. Vi, ministre, tvrdite da ovo nije državna pomoć, već da je biznis. To znači u prevodu Crna Gora biznismen. To još nisam čula da država ima status biznismena. Građani Crne Gore, ovo je državna pomoć. I u ovom slučaju nezakonita državna pomoć. Koalicioni partner SD kaže da kada je ovaj zakon stigao u Skupštinu, za njih nije bio prihvatljiv, ali da su razgovarali sa predstavnicima vlade i kompanije i predočili svoje dileme, tako da će ako vlada prihvati neke njihove amandmane glasati za njegovo usvajanje.